Dan džamija simbolički podsjeća na stradanje, potpuno rušenje ili oštećenje više od 1000 džamija, mehdžida i drugih vakufskih objekata tokom posljednje agresije na Bosnu i Hercegovinu. Ovaj dan je simbolično obilježavanje Bošnjaka u Bosni i Hercegovini na spomen rušenja Ferhadije u Banja Luci. U noći 7. maja 1993. godine Ferhadija, monumentalna zadužbina Ferhat Paše Sokolovića, je minirana i porušena. Ubrzo zatim kameni ostaci odvezeni su na deponiju smeća, čime je nedvojbeno potvrđena planska i sistemska aktivnost realizacije zločina urbicida. Možemo reći da se ovog dana, dana džamija, sjećamo na i ubijene Bošnjake, ali i na vjerske objekte, njihove vjerske objekte, onaj kojim se htjelo upravo sa tih područja da se iznaju, da se protjeraju i potpuno izbrišu. Pored rušenja Ferhadije, 7. maj podsjeća na tragično stradanje Cazinjanina Murata Badića 7. maja 2001. godine u Banja Luci, kada je zadobio smrtne rane od strane srpskih ekstremista koji su izazvali nerede i onemogućili polaganje kamena temeljca za obnovu Ferhadije. Poruka može biti izgradnja i otvaranje novih džamija, jeste da mi želimo suživot, da želimo ponovo graditi našu državu, ali da pravda mora stići sve one koji su počinili zlodjela. Podsjećamo da je tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu srušeno 614 džamija, 218 mešdžida, 69 mekteba, 4 tekije, 37 turbeta i 405 drugih vakufskih objekata. Uništeno je ili oštećeno više od 80% od 1144 džamije koliko ih je prije agresije bilo na prostoru Bosne i Hercegovine.